Buongiorno signori, oggi è sabato e si improvvisa. Buongiorno, oggi siamo giunti a Žabljak Crnojevica. Abbiamo incontrato il signor Sreten che adesso ci spiegherà un po' la storia di questo posto. Skazetsko jezero, ovo je naša crnogorska strana, to je albanska tamo. Ulice dinastije Crnović, 15. vijek, znači glavni grad Crne Gore u 15. vijeku bio. Dokle nisu došli Turci, onda su Turci došli, okupirali Crnu Goru. Onda je se dinastija Crnović preselila na Cetin. Ova kuća tu, to se zove Kadine Kula. U turskoj hijerarhiji vlasti, Kadije je čovjek koji je istovremeno i tužioc i sudija. Koji su oslobodili grad Žabljak dva puta od Turaka. 1835. godine i 1852. godine. To su sve imena i prezimena. Oba dva put komandovao je akcijom poznati junak Kenjo Janković. On je bio jedan od najvećih junaka. A to je tada bilo, grad je bilo vrlo utvrđen i vrlo ga je teško bilo sliti. Bilo je otprilike turski vezir komandanta, kako se zvao po finu, jedno 120-130 vojnika. I naši nisu ga mogli osloboditi nikako na silu, nego uvijek na prevaru da iznenade tu. Tu je bila jedna naša žena, sluškinja koja je radila, i ona je bačila kanap dolje, da bi se mjerila visina koja je potrebna da se naprave stube, i onda su Crnogorci napravili stube, jedne velike, i onda su ušli u grad, evo ušli. Ovdje je korespondent. Tu je bilo 12 do 15 metara. I naši su ušli po noći, kad su Turci bili na spavanje da ih iznenade. Eto tako. Tu je bila straža grada, turska straža. Ovo ti se zovu puškarnice. Znači se puška tu stavila. Ovdje se posipala vrela voda. Kako? Vrela voda. Sa vrelom vodom? Vrela voda. A, jer je tu ulaz. Jeste, tu si mogu da se brane sa vrela. Ovo ti je turski zatvor, Trnica. Ovo su Turci koristili? Jeste. Zatvor zatvarali Crnogorce. Cip i miše. Jeste. Znači se znači cip. Aha. Tu je njima dobro im je temperatura, hladno im je. I pođu, dođu, nekad ih nema nijedan, nekad ih ima 5, nekad 50, idu, dolaze. Ali oni tu borave. Tu im je želja dobro. U ovome selu živjelo je otprilike 250 do 300 stanovnika, a sada otprilike živi stalno 20 do 30, a povremeno 50-60. Ovo je bila osnovna škola, a ovo tu policije. Raste nivo jezera za jedno 3 metra, znači to je sve pod vodom zimi. Decembar, januar, februar, mart. E već od aprila spušta se nivo jezera tamo do septembra. Ovo je nešto, plodno, sadi se povrće, drže se krave, eto krave, tamo dođe. One ostaju tu do otprilike do novembra mjeseca, dok ne poraste nivo jezera. Kad poraste nivo jezera, krave se vraćaju kući, do aprila sljedeće godine, ako se ponovo ne spušta. Eccoci qua, siamo arrivati in viaggio, ci ha portato il signor Carlo, beviamo una birra.